Najveći broj slobodnih mesta za budžetske studente nakon prvog upisnog roka ima na Fakultetu inženjerskih nauka, Agronomskom fakultetu u Čačku, kao i na Fakultetu za mašinstvo i građevinarstvo u Kraljevu. Univerzitet je ove godine raspisao 3.775 slobodnih mesta ukupno. Nakon završenog ovog prvog upisnog roka, broj konačno upisanih je 2.352 studenta. I za drugi upisni rok ostalo je slobodno 1373 slobodna mesta. Tačnije 411 budžetskih i 962 samofinansirajuća. Za brucaše koji će plaćati školovanje najviše slobodnih mesta, čak 348, ima na Ekonomskom fakultetu. Školarina ove godine na većini fakulteta ostaje ista. Najviše mesta je ostalo na Agronomskom fakultetu u Čačku i Pedagoškom fakultetu u Užicu. Drugi upisni rok na Univerzitetu u Kragujevcu počinje 3. septembra. Od 10. do 14. je polaganje prijemnih ispita, a do 21. septembra budući brucoši trebalo bi da budu upisani.